Poznate melodije klasične muzike na svojim flautama i klaviru zasvirali su polaznici osnovne muzičke škole Teodor Toša Andrejević iz Rume na sceni Rumskog kulturnog centra. A kako kažu, velika im je čast bila gostovanja na koncertu operske dive Anastasije Holc. Osjećam se baš lepo kad ovako idem na koncerte i tako to. Znači mi mnogo, mislim zanimljivo mi. Veoma mi je zadovoljstvo da učestvujem sa tako lepom operskom pevačicom. Zaista lepo peva. Od izuzetnog je značaja afirmacija najmlađih kada je u pitanju umetnost muzike. Također, velika je privilegija ugostiti jednu od najvećih umetnica operske scene, poručuju iz Rumske muzičke škole. Ovo je, da kažem, ovaj dogovor negde već unazad neke dva mjeseca se mi dogovaramo oko termina i oko mogućnosti da ona uskladi sve svoje obaveze da bi, da kažemo, mi ovdje imali priliku slušati. Poznata i višestruko talentovana umetnica Anastasija Holc, koja također ima bogatu pedagošku karijeru, istakla je svoje zadovoljstvo što je nastupala pred rumskom publikom i sarađivala sa osnovcima muzičke škole. Velika mi je radost i čast što prvi put nastupam u Rumi. Smatram da je izuzetno značajno za, pre svega, ne samo klasičnu muziku u opštem smislu, već i opersko solo pevanje. Imali smo i pandemiju koronavirusa i svakako treba predstaviti umetnost u najboljem svetlu i ovakvim trenucima. Osnovna muzička škola Teodor Toša Andrejević neguje dugu tradiciju muzičkog obrazovanja još od 1948. godine, a iznedrila je veliki broj talenata. Izdvojena odeljenja ove škole postoje u Staroj Pazovi, Inđiji, Pećincima i Irigu.